U organizaciji fudbalskog kluba Breznica u Crnoj Gori Pljevljima održan je četvrti po redu turnir prijateljstva na kojem je nastupilo 12 ekipa u seniorskoj i 8 u kadetskoj konkurenciji sa prostora bivše Jugoslavije. Bosnu i Hercegovinu su predstavljale ekipe Lokomotive iz Brčkog i Emine iz Mostara. Emina je u dva dana turnira savladala ekipu Neretve, dok je poražena u susretima protiv Vojvodine i Lokomotive. Ovaj turnir protiče po nekom redosledu koji je mnogo lakši nego što je bio prethodnih godina, s tim što moram da kažem da sad ovaj turnir izrastao u jednu ozbiljnu organizaciju, ozbiljan projekat i mnogo najlakše je sad organizovati što se tiče finansijski i svakako zato što smo dobili brojne sponzore. Mi smo jako mlad klub, ovo nam je prvo učešće na turniru i odmah se zahvaljujem gospodinu Vukoviću na pozivu. Mi smo više nego zadovoljni, zaista, i domaćinkom i odvijanjem kompletnog turnira, a ujedno i samim našim plasmanom. U seniorskoj konkurenciji prvo mjesto je pripalo ekipi Radomlja iz Slovenije, dok je u kadetskoj slavila Vojvodina.